Dobro vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite dnevnik radiotelevizije Unsko-sanskog kantona. Ovo su teme koje su obilježile dan. Završeni mirovni pregovori Ukrajine i Rusije. Napadi još uvijek traju. Zbog trenutne situacije u Ukrajini održana tematska sjednica Vlade Federacije. Delegacije zvaničnika Unsko-sanskog kantona obišli spomen obilježja i mezarja zaslužnih za slobodu Bosne i Hercegovine. Nezavisnost naše države morali su braniti njeni najbolji sinovi i kćeri u odbrambenom slobodilačkom ratu. Od oružja imali su samo srce heroja i svoju čast. Kantonalno tužilaštvo prošle godine riješilo 11 predmeta za ratni zločin. Završeni su pregovori između Ukrajine i Rusije. Prije početka razgovora ukrajinska delegacija je istakla da će tražiti trenutni prekid vatre i povlačenje svih ruskih trupa, uključujući i one sa Krima i iz Donbasa. Ranije je ruski predsjednik Vladimir Putin iznio uslove za okončanje rata, a jedan od tri je priznanje ruskog Krima od Kijeva. Dvije strane sastale su se nedaleko od granice Ukrajine sa Bjelorusijom na obali rijeke Pripjat. Peti dan ruske invazije na Ukrajinu. Tokom pregovora desetine civila su ubijene, a stotine su ozlijeđene tokom teškog ruskog granatiranja grada Harkiva, kažu ukrajinski dužnosnici. Napadi i dalje traju, a u ruskoj invaziji na Ukrajinu do sada su ubijena 352 civila, među kojima 14 djece. Zbog nastavljene ruske ofanzive, gradske vlasti u Kijevu pozvali su građane da ne izlaze iz svojih domova, osim u slučaju prijeke potrebe. Ljudima je savjetovano da napuštaju domove samo kako bi nabavili zalihe hrane ili lijekove. U toku je i sastanak Generalne skupštine UN-a, a predsjednik Abdullah Shahid ponovio je poziv za momentalni prekid vatre. Pozvao je obje strane da iskoriste rijetku priliku za dijalog da značajno i brzo deeskaliraju situaciju. Ukrajina je podnijela tužbu protiv Rusije najvišem sudu UN-a tražeći da se naredi hitno zaustavljanje ruskih vojnih operacija. Volodimir Zelenski pozvao je Evropsku uniju da po novom hitnom postupku primi Ukrajinu u svoj sastav. Pozvao je ruske vojnike da polože oružje i dezertiraju. Ruski predsjednik Vladimir Putin iskoristio je 2/3 svojih vojnih snaga za invaziju na Ukrajinu, procjenjuju američki vojni dužnosnici. To znači da je još 1/3 izvan Ukrajine. Rješenje za Ukrajinu je moguće samo ako se uzme u obzir interes Rusije, rekao je Putin francuskom predsjedniku Emmanuelu Macronu. Nuklearna trijada Rusije započela je borbeno dežurstvo. Raketne strateške snage, Sjeverna i Pacifička flota, kao i dalekometna avijacija počele su da izvršavaju borbenu dužnost sa pojačanim osobljem, izvijestio je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Rusija je zatvorila zračni prostor za letove iz 36 zemalja, uključujući Njemačku i Francusku. Zapad mora zaustaviti predsjednika Rusije Vladimira Putina odmah, jer ako Kijev padne, to će imati posljedice po cijeli istok Europe, rekao je portalu Euraktiv premijer Slovenije Janez Janša. Od njemačkih zvaničnika smo čuli da je potrebno rasporediti NATO snage u Bosnu i Hercegovinu, rekao je državni parlamentarac Damir Arnaut za N1, a nakon završene posjete Njemačkoj. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen izrazila je nedvosmislenu podršku Ukrajini da postane članicom Europske unije. Oko pola milijuna Ukrajinaca izbjeglo je u Poljsku, Mađarsku, Rumuniju, Moldaviju i Slovačku, a ako se napadi nastave, procjenjuje se da bi broj izbjeglica mogao porasti na 4 milijuna. Napad Rusije na Ukrajinu naišao je na oštru osudu međunarodne zajednice, pri čemu su Europska unija, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države implementirali niz ekonomskih sankcija protiv zvanične Moskve. Europska unija je saopćila kako će za Ukrajinu biti obezbijeđeno 90 milijuna eura hitne humanitarne pomoći i neutralna Švicarska usvojit će sankcije Europske unije protiv Rusa te će zamrznuti njihovu imovinu, što predstavlja oštar raskid s tradicijom te neutralne zemlje. U svijetu se postavlja pitanje da li je Vladimir Putin očekivao ovakav odgovor Zapada i da li će ga sankcije natjerati da se povuče ili će nastaviti jače napade koji bi cijeli svijet mogao odvesti u provaliju.
Iz Ministarstva odbrane Ukrajine navode da je Putin do sada izgubio oko 5000 vojnika i dosta opreme. Osim dobro organizovane ukrajinske vojske i međunarodna reakcija je bila dosta brža i ozbiljnija nego što je to Putin očekivao. U njemačkom gradu Kelnu održana je povorka za mir sa koje su hiljade učesnika pozvale na okončanje rata u Ukrajini. Povodom dešavanja u Ukrajini, vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je održala tematsku sjednicu. Između ostalog utvrdila je i u parlamentarnu proceduru uputila prijedlog budžeta za 2022. godinu u iznosu od oko 6 milijardi maraka. Ovogodišnji budžet veći je za 2% od prošlogodišnjeg, odnosno za više od 116 miliona maraka. Na sjednici su razmatrane i mjere koje je potrebno poduzeti za rješenje moguće eventualne krize za ekonomiju uzrokovanu invazijom Rusije na Ukrajinu. Nakon tematske sjednice, premijer Fadil Novalić prvenstveno je evocirao uspomene na žrtvu koju je država Bosna i Hercegovina podnijela da bi imala svoju nezavisnost. Pritom je istakao da naši građani suosjećaju sa žrtvama nove agresije. U ovom zabrinjavajućem trenutku malo šta možemo učiniti, ali možemo poručiti sljedeće. Osuđujemo napad na Ukrajinu, izražavamo iskreno suosjećanje i solidarnost sa narodom Ukrajine. Istovremeno postupamo odgovorno, bez odlaganja. Naša je obaveza promptno odgovoriti na ovu novu svjetsku krizu, nažalost još jednom u nizu. Dodao je da su prvi nivo vlasti koji je sazvao posebnu sjednicu i pod hitno se organizirao, okupio sve ključne ljude, održali prvu u nizu tematskih sjednica, te da će kontinuirano zasjedati i donositi odluke sve dok traje kriza koja može imati posljedice u Bosni i Hercegovini. Naglasio je da nema razloga za zabrinutost građana, te da su svi kapaciteti u funkciji. Ove godine umjesto dosadašnja 2 miliona za robne rezerve dajemo 20 miliona. To je dakle 10 puta više. Uz to, naša direkcija robnih rezervi već ima robe na zalihama vrijednim znatno više od toga. I to je dovoljno da podmiri potrebe do naredne žetve. Apeliramo da se ubrza procedura donošenja budžeta u Parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine. U budžetu za 2022. godinu za naše poljoprivrednike predvidjeli smo rekordnih više od 100 miliona maraka. Ovogodišnji budžet vlade Federacije Bosne i Hercegovine prema utvrđenom nacrtu iznosi skoro 5 milijardi i 600 milijuna maraka i u odnosu na prošlu godinu veći je za 2%. Rezultat je to povećanja prihoda, a ove godine očekuje se povećanje za 13%. Međutim, rashodi budžeta zbog cjelokupne situacije povećani su za 3%. Ove godine naša zemlja kao izvor financiranja neće imati monetarni fond, a ograničeni su i kapaciteti za međunarodna zaduživanja jer nisu ispunjene obaveze oko pristupanja Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Morali smo aktivirati sve resurse u samoj federaciji. Naši resursi u ovom trenutku su naša sredstva koja smo imali namjenska na podračunima, znači brižno smo vodili računa da ta sredstva se ne mogu namjenski ne koristiti, odnosno namjenski zloupotrijebiti, da se ta sredstva vezana za suficit iz prethodnih godina od 54 miliona i suficit od proračuna 21. godine u iznosu od 32 miliona aktivira, odnosno da bude potpora za troškove, odnosno definirane politike vlade federacije u 22. godini. Sjednici federalne vlade u Mostaru prisustvovali su i predstavnici najvećih kompanija. Prihvaćeno je 12 zaključaka, a jedan od njih je da vijeće ministara hitno usvoji zakon o električnoj energiji i gasu na državnom nivou koji jasno propisuje set mjera ili 90-dnevnu zalihu nafte i naftnih derivata. Isto tako da se omogući potpisivanje sporazuma između Bosne i Hercegovine i Hrvatske oko intenzivnije izgradnje južne interkonekcije kao alternativu za snabdjevanje plinom. Da vas podsjetim da smo vi na prošloj sjednici vlade možda donijeli jedan od najvažnijih zaključaka vezano za uticaj sukoba Rusija-Ukrajina, a vezano za nastavak funkcionisanja bloka 4 Tuzla i bloka 5 Kakanj termoelektrana, da bi imali dovoljnu količinu električne energije u slučaju eventualne krize ili prekida snabdijevanja plina.
Usvojenim nacrtom budžeta Federacije Bosne i Hercegovine za 2022. godinu planirano je da se 2,5 miliona maraka izdvoje za potrebe Federalne uprave policije, a u svrhu nabavke opreme specijalnih vozila naoružanja te materijalno-tehničkih sredstava. U nastavku dnevnika govorimo o kantonalnim dešavanjima. Uoči 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, delegacije vlade i Skupštine Unsko-sanskog kantona obišle su spomen obilježja, položile cvijeće i odale počast svima koji su dali živote za odbranu Bosne i Hercegovine. Premijer Mustafa Ružnić i predsjedavajući Skupštine Razim Halkić sa svojim saradnicima čestitali su ovaj historijski datum svim građanima Unsko-sanskog kantona te naglasili da borba za slobodnu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu još nije završena. U haosu raspada bivše države prije tri decenije Bosanci i Hercegovci izabrali su jedini mogući put. Put ostvarenja vlastite države u kojoj će svi njeni narodi imati ravnopravni status. Biće to, nažalost, uvod u krvavi odbranbeno-oslobodilački rat, kada će se nezavisna zemlja platiti visokom cijenom, odnosno životima njenih branioca. Bilo je tada važno izabrati pravu stranu historije, kao što je i danas važno ostati na istom kursu. Istakli su predstavnici zakonodavne izvršne vlasti koji su danas obilježili Dan nezavisnosti, odavanjem počasti svim žrtvama posljednjeg rata. Historiju znamo i moramo je pamtiti. 1. marta 1992. godine građani BiH izašli su na referendum i većinom potvrdno odgovorili na referendumsko pitanje. Jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Da. Odgovor je bio da. Želimo nezavisnost Bosne i Hercegovine. Nezavisnost naše države morali su braniti njeni najbolji sinovi i kćeri u odbrambeno-oslobodiločkom ratu. Od oružja imali su samo srce heroja i svoju čast. 1992. smo se odlučili za nezavisnost, tu cijenu smo jako skupo platili, dali smo najbolje sinove naše domovine za našu nezavisnost. Ovom prilikom, znači, želim još jednom čestitati prvo porodicima poginulih boraca, šehida, ratnim vojnim invalidima, demobilisanim borcima i svima onima koji svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu osjećaju u svom srcu. Krajišnici nisu uzmakli 1992. godine, ali danas su spremni braniti svoju zemlju od svih koji pokazuju secesionističke težnje koje i dalje i tekako žive. Potvrđuje to invazija Rusije na Ukrajinu. Bosnu i Hercegovinu to ponovo stavlja u položaj da se jače nego ikad mora usprotiviti svima koji žele njenu destabilizaciju. Danas je jako bitno reći na kojoj strani historije se nalazimo, a to je ova prava strana koja daje punu podršku nezavisnosti jedne suverene države Ukrajine, i to je jako bitno i za našu Bosnu i Hercegovinu kako će se taj sukob razviti. Mi se nadamo da će ostatak svijeta ustrajati i pobijediti mračne sile koje se nadvijaju nad Evropom, a posebno i nad Bosnom i Hercegovinom. Još jednom vam čestitam Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. mart. Svaki dan, a posebno danas, moramo biti glasniji od onih koji osporavaju nezavisnost naše države. Svaki dan, a posebno sada, kada svjedočimo invaziji na Ukrajinu, još jednom ratu u Evropi koji se dešava, moramo ponosno braniti historijsko da za nezavisnost Bosne i Hercegovine i časno reći ne svakom njenom agresoru. Oni koji ruše ne znaju graditi, ali upravo njima danas je odaslana poruka da niti jedan pedalj ove zemlje nije na prodaju, te da su bosanske patriote spremni 30 godina poslije jednako je braniti za sebe, ali i za sve buduće generacije. Usvajanjem budžeta Unsko-sanskog kantona otklonjene su prepreke za realizaciju planiranih obaveza u ovoj godini. Između ostalog, budžetskim korisnicima trebala bi početi isplata sredstava po osnovu sudskih izvršenja. U te svrhe vlada je planirala iznos od 10 miliona maraka. Još nije poznato kada će potražioci dobiti dogovorene iznose, jer je riječ o zahtjevnoj pravnoj proceduri koja još nije okončana. Sa oko 1300 budžetskih korisnika vlada bi trebala potpisati sporazume o isplati sredstava po osnovu sudskih izvršenja. Time bi konačno u ovoj godini počelo rješavanje višegodišnjeg velikog financijskog problema koji opterećuje budžet kantona. Ministarstvo financija je uz saglasnost vlade u prošloj godini provelo proceduru javnog poziva na koji su se mogli prijaviti imaoci pravosnažnih sudskih odluka spremni na vansudske nagodbe. Potražilac sredstava, podsjetimo, odriče se kamate i dijela glavnice.
Posao na izradi konačnih lista budžetskih korisnika koji su spremni na ponuđene uslove do sada su završili resori uprave, pravosuđa i policije. Što se tiče sudskih izvršenja, znači posao još nije gotov, znači Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta, njihova komisija još nije odradila svoj posao. Znači to je drugi, onu mogućnost prigovora koju je vlada dopustila, ljudi su se ponovo prijavili, dostavili dokumentaciju, ali evo, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo pravosuđa i uprave je završilo svoj posao još davno. Značajan je broj policijskih službenika koji su tužili kanton zbog nepoštivanja sporazuma i kolektivnih ugovora iz ranijeg perioda. Svi koji su se javili na javni poziv i spremni su na vladine uslove, sada čekaju realizaciju dogovora. Pa ja, koliko sam ja upoznat, znači riječ je negdje oko 250 presuda, u stvari 250 zahtjeva za vansudsku nagodbu u kojima se sadržavalo i više presuda. To je dobar početak rješavanja tog problema koji je vječno stavljan pod tepih godinama. Znači, to stavljano pod tepih nije se rješavalo i naravno da je to jedan odličan put kako bi se napokon i ta priča zatvorila oko tih tužbi i famoznih usluga i advokatima i sudovima, taksi i svašta nešto. Znate, to pritišće budžet svih ovih godina, evo napokon je da se krene i realizaciju toga. Dok Ministarstvo obrazovanja kompletira svoju listu, o svemu će ponovno se odrediti vlada kantona. Kada će se to desiti, ministar financija ne može predvidjeti jer je riječ o procedurama gdje je uključen veliki broj korisnika. Pri potpisivanju ugovora naglašava i važnu ulogu pravobranilaštva. Zaduženo je da sačini konačan prijedlog ugovora o vansudskoj nagodbi. Troškovi parničnog i troškovi izvršnog postupka koji se odnose na sudske takse i advokatske i druge parnične troškove bit će predmetom sporazuma sa advokatima, odnosno licima kojima ovi troškovi prema odlukama suda pripadaju. Ministarstvo financija zaduženo je da advokatskoj komori dostavi spiskove podnosilaca zahtjeva s brojem rješenja o izvršenju kako bi utvrdili tačan iznos sudskih troškova i troškova advokata. Ne očekuje se, međutim, da će isplata sredstava početi najmanje za 2 mjeseca. To znači sve zavisi normalno da ljudi rade svoj posao, da odrade. Mi sad čekamo. Mi sad dosta čekamo i normalno vlada mora zadužiti, znači konkretno, kada bude konačna lista na vladi utvrđena, onda se moraju procesi ubrzati. Kada je Ministarstvo financija prošle godine pokrenulo aktivnosti rješavanja obaveza, podaci o dugu dostavljeni od strane nadležne banke po osnovu potraživanja koja su dosuđena iznosio je oko 84 miliona maraka. Kantonalno tužilaštvo prošle godine je uspješno riješilo 11 predmeta za ratni zločin. Time su tužioci ovog odjela povećali rezultate rada u odnosu na prethodni period. Ipak, u radu na ovim predmetima suočavaju se i sa brojnim izazovima. Razlog je što je znatan broj osumnjičenih ili prijavljenih lica nedostupan organima gonjenja u Bosni i Hercegovini. Nakon što je usvojena revidirana državna strategija za rad na predmetima ratnih zločina, tužilaštvo Unsko-sanskog kantona je napravilo svoje planove rješavanja ovih predmeta do 2023. godine, jer je ta godina i prema strategiji krajnji rok za okončanje većine predmeta ratnih zločina. Kantonalno tužilaštvo je uspjelo realizirati planirano za prethodnu godinu. Postupajući u skladu sa planom rješavanja predmeta ratnih zločina za 2021. godinu, tužilaštvo je uspjelo realizirati taj plan, odnosno staviti u rad i riješiti 11 od planiranih 10 predmeta ratnih zločina, od kojih je u 3 predmeta i podignuta optužnica koja je stupila na pravnu snagu, odnosno potvrđena od strane kantonalnog suda u Bihaću. Po usvojenju revidirane državne strategije, Sud Bosne i Hercegovine, a na prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine, ovom tužilaštvu je prenio na postupanje 15 predmeta ratnih zločina u kojima je prijava podnesena protiv poznatih lica, 50 predmeta u kojima je prijava podnesena ili je predmet na drugi način formiran protiv nepoznatih učinilaca, te 7 predmeta u kojima je opisani događaj koji još nije okarakteriziran kao ratni zločin protiv tačno određenog lica. Krivični predmeti ratnih zločina su predmeti iz prvostepene nadležnosti kantonalnog suda i imaju posebnu težinu i značaj. Na kraju 2020. godine 4 predmeta ratnih zločina je ostalo neriješeno i prenesena su u 2021. godinu.
U 2021. godini su primljena tri predmeta, od kojih je jedan nakon ukidanja prvostepene presude od strane Vrhovnog suda Federacije vraćen na ponovno suđenje, pa je u radu bilo sedam predmeta ratnih zločina, od kojih su dva riješena. Donesene su osuđujuće presude, a pet ih je ostalo neriješeno. Od tih pet, jedan je nerješiv, dok je u jednom predmetu objavljena presuda koja još uvijek nije izrađena. U radu na ovim predmetima suočavaju se i sa određenim poteškoćama. Ono što je karakteristično za ove predmete i predstavlja ogroman problem u radu, a ujedno i bojazan da se predmeti neće moći realizirati u zadanim rokovima, jeste činjenica da se osumnjičeni u ovim predmetima, kao i svjedoci, najčešće nalaze u inostranstvu, odnosno nedostupni su organima gonjenja u Bosni i Hercegovini. Kako nam je rečeno, tužilaštvo poduzima sve zakonom predviđene radnje kako bi se osumnjičeni učinili dostupnim organima gonjenja, a svjedoci pronašli. Seminar za nastavnike i profesore islamske vjeronauke o temi Zekijat Bejtum Al-Fond održan je u medresi Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu. Cilj je da vjeroučitelji na pravilan način prezentiraju važnost zekijata kao ibadeta i društvene obaveze muslimana, ali i Bejtum Al-Fonda iz kojeg se značajnim dijelom finansiraju vjerske obrazovne ustanove. Seminar je organizovao Rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Na vjeroučiteljima je velika društvena odgovornost da prilikom transfera znanja na učenike na kvalitetan način prezentiraju učenje islamske zajednice, rekao je Mehmed Efendija Kudić, muftija Bihaćki. Vrlo važna tema zekijata, da prije svega naši vjeroučitelji, oni budu izuzetno dobro educirani, a zatim da to znanje prenesu djeci s kojom su u nastavi. Osim toga, u društvenoj zajednici, dakle u zajednici gdje oni djeluju, također je vrlo važno da imaju kvalitetne informacije, da raspolažu sa kvalitetnim, ja bih rekao, kompetencijama znanja, tako da bi i učenje o zekijatu kao ibadet u islamskoj zajednici bilo ispravno i na najbolji način prezentirano. U okviru islamske zajednice u Bosni i Hercegovini organizirano prikupljanje zekijata kao vjerske obaveze muslimana je počelo 1969. godine osnivanjem fonda Gazir Husrevbegove medrese. Pojam fonda Bejtul Mal na našim prostorima prvi put je korišten u članu 12 Ustava islamske zajednice u bivšoj Jugoslaviji iz 1990. godine. Sabor islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je 2004. godine donio pravilnik o fondu Bejtul Mal kojim je definiran način punjenja i upravljanja sredstvima fonda. 2007. godine, kada je uspostavljen ured za zekat, do danas bilježi konstantno porast sredstava u Bejtul Mal. Bejtulmalska sredstva nisu nešto pretjerano značajna u ukupnom financijskom sistemu u Bosni i Hercegovini, ali su ona interesantna zbog činjenice da obuhvataju veliki dio populacije. Tako da smo mi imali, i ona je za nas porast tih sredstava, znak povjerenja koje vjernici iskazuju prema zajednici. Bejtulmal je institucija Rijaseta islamske zajednice koja već 30 godina pomaže rad naše medrese, tačnije 28 godina, i svake godine nam iz tih sredstava Bejtul Mala jedan dio upućuje sredstava sa kojim mi stipendiramo naše siromašne učenike, refundiramo određene troškove u hrani i boravku naših učenika u ovoj instituciji. Značajan dio sredstava fonda se koristi za unapređenje odgoja i obrazovanja u srednjim, višim i visokim obrazovnim institucijama koje djeluju u okviru islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Sredstva se izdvajaju za održavanje i razvoj mektepske nastave, za pomoć povratnicima i socijalno ugroženim osobama, kao i druge vidove islamskog rada kojima se podiže vjerski, kulturni, odgojni i obrazovni nivo muslimana. Za kraj dnevnika donosimo dnevni presjek epidemiološke situacije u našoj zemlji.
U Unsko-sanskom kantonu registrirano je 25 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je rezultat testiranja 81 uzorka. Od posljedica zaraze virusom u kantonalnoj bolnici u Bihaću liječi se 15 pacijenata, od kojih je troje na intenzivnoj njezi. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrirano je 135 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U istom periodu preminulo je 13 osoba. Cijenjeni gledaoci, Dnevnik Radio Televizije Unsko-sanskog kantona je završen. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz naš program.